Izdavačka kuća Dereta u okviru projekta Netolerancija izdala je novu knjigu pod naslovom Tursko ogledalo mađarskog pisca Viktora Horvata. Živopisno i zanimljivo delo uspeva da drži pažnju čitaoca na skoro 500 stranica. Zanimljivo je posmatrati kako se Horvat, poreklom Mađar, uspešno snalazi u usvajanju čitavog osmanskog kulturološkog sistema, dok propoveda priču iz te perspektive. A našim čitaocima će posebno biti zanimljiv ovaj vremeplov u Stari Beograd i pogranične prostore Austro-Ugarske. U okviru edicije Dereta vam predstavlja, nedavno je objavljen roman proslavljenog mađarskog autora Viktora Horvata, Tursko ogledalo. Za ovaj roman Viktor Horvat je 2012. godine dobio Evropsku nagradu za književnost, a objavljivanjem ovog romana Dereta je konačno zaokružila izdavački projekat Netolerancija, projekat koji je ostvaren pomoć programa Kreativna Evropa i koji obuhvata romane 6 nagrađenih autora iz 7 zemalja Evropske unije. Iako Tursko ogledalo tematizuje otomanski pohod na Austro-Ugarsku, pre svega ne možemo da ga shvatimo kao istorijski roman, iako je on obeležen onim istočnjačkim šarmom koji nam je svima dobro poznat. Gradeći priču od najranijeg detinjstva glavnog protagoniste Ise, Horvat veoma vešto rukuje narativnim nivoima iz prva dečijeg sveta, kojem treba objasniti istorijske okolnosti, a potom i naracijom odraslog čoveka koji se s nasleđem takvih okolnosti nosi s manje ili više uspeha. Nestabilna granična oblast između dva velika carstva, živopisna vešavina kalendara, poreskih sistema, jezika, knjiga, svetih spisa, mesta gde ćemo sresti moćne sultane, mađarsko plemstvo i otomanske begove, trgovce, gradske bogataše, seoske službenike, a ponekad čak i anđele, džine i neverovatne leteće mašine, tek je jedan deo bogate scenografije ovog romana, čija se radnja dešava od Istanbula preko Jedrena, Niša, Beograda i Petrovaradina pa sve do Pečuja. I sva ta mesta više liče na one iz 1001 noći nego na dobro poznate pogranični predeo. Ono po čemu se posebno izdvaja Tursko ogledalo, to je svež humor koji Viktor Horvat veoma vešto barata. Delo je ispunjeno jezičkim kalamburima, začinjeno neverovatno maštovitim psovkama i jezički je veoma zanimljivo. Viktor Horvat rođen je 1962. Bavio se grnčarstvom i književnošću. Za ovaj roman dobio je 2012. Evropsku nagradu za književnost. Inače se bavi prevođenjem, prevodilac je sa engleskog, nemačkog i španskog. Također je napisao vodič Over There or New York Variations koji je objavljen 2004. godine, predaje na Univerzitetu u Pečuju. Ovo neobično delo za Deretu s mađarskog prevela je Marija Cindori-Šinković. Također ponosni smo na još 2 knjige koje će uskoro biti objavljene u Dereti, također prevedene s mađarskog jezika. Jedna od njih je Satan tango Lasla Krasnohorkaja, a druga je Srećni sever Arpada Kuna, također u prevodu Marije Cindori-Šinković. Viktor Horvat promoviše ovim romanom suštinske evropske vrednosti, toleranciju i mirnu koegzistenciju različitih kultura, koje ne mogu da postoje izolovane jedne od drugih. Mešavina jezika, nošnji i običaja donosi da Tursko ogledalo posmatramo i kao odraz živopisne prošlosti, iz kojeg možemo da naučimo toliko toga o savremenom svetu, ali i o nama samima.